Zbog rezultata koje je ostvario na polju energetske efikasnosti, Priboj imao čast da bude domaćin međunarodne online konferencije u kontekstu obeležavanja Svjetskog dana energetske efikasnosti. Mi smo u prethodnih nekoliko godina zamijenili i menjamo ove godine sva fosilna goriva za grijanje privatnih javnih objekata što su u nadležnosti lokalne samouprave, tako da ćemo skoro 6.000 tona emisije CO2 smanjiti u atmosferu, a iste korake pravimo i po pitanju zamjene individualnih ložišta naših građana koji nisu u sistemu daljinskog grijanja. Evo imam ekskluzivnu vest da kažem da smo u saradnji sa Ministarstvom životne sredine udružili zajedno 5 miliona dinara i da ćemo vrlo brzo raspisati konkurs na koji mogu građani da se jave, gdje ćemo sa 60% subvencionisati zamjenu individualnih ložišta. Sve ovo sa ciljem da naši građani imaju bolji i zdraviji vazduh i da sa ovim energetskom lokalnom politikom koju vodimo napravimo zdravu životnu sredinu i da našim građanima, naročito mlađim, ponudimo uslove da ne napuštaju Priboj i dostaju u našim krajevima. Kod javnih objekata u našem gradu preostaje još zamjena fosilnih goriva u toplani za bolnicu i dom zdravlja. A kao potpisnici povelje gradonačelnika, Priboj se obavezao da do 2030. godine smanji emisiju CO2 za 40%. Ja sigurno sad mogu da kažem da ćemo 2030. godine smanjiti emisiju ugljen dioksida u atmosferu gotovo 99%. I tako da će opština Priboj, siguran sam, postati prvi zeleni grad u regionu i da ćemo postati karboneutralna sredina. Svjetski dan energetske efikasnosti prethodne dve godine obeležavan je u Novom Sadu, ali ove godine zbog pandemije koronavirusa u online kombinaciji izbor pao na grad gdje su rezultati u ovoj oblasti evidentni. Priboj nam je bio prvi izbor i jako nam je drago da smo danas u mogućnosti da odavde ovu konferenciju organizujemo. Ono što je posebno, čini mi se, za nas važno danas je da ćemo biti u prilici da iz Priboja spajamo Washington, Berlin, Peking, Novi Sad i da pričamo zaista na visokom nivou o temama koje su od veoma velikog značaja. Postoje globalna borba za energetsku tranziciju, globalna borba za unapređenje energetske efikasnosti i borba protiv klimatskih promjena, ali ona nema smisla ako ljudi u lokalnim samoupravama, u svojim zajednicama ne rješavaju probleme na isti način. Priboj to radi i zato smo danas ovdje. Sa druge strane, ovo je globalno pitanje. Iako se sistemski ne ponude rješenje na tom nivou, efekti preduzetih mera na lokalu generalno neće imati mnogo značaja. Najveći zagađivači globalno gasovima sa efektom staklene bašte su i najveće zemlje. I zato je nama drago da će danas govoriti predstavnici Kine i predstavnici Sjedinjenih Američkih Država, jer su to prve dve zemlje po količini emitovanih gasova sa efektom staklene bašte. Mi možemo da smanjimo naše otiske, ali ako velike zemlje to ne urade, nećemo rešavati probleme. Također postoji mehanizme međunarodne pomoći i međunarodne saradnje kroz koji bi oni koji su moćniji, a sa kojima delimo ove probleme, mogli da pomognu da i u manjim sredinama se naprave pomaci. Ja mislim da se to u Priboju već dešava, a ja se nadam da će se u Priboju to dešavati još i više u budućnosti. Uz učešće eminentnih svjetskih stručnjaka, panel diskusija o energetskoj tranziciji Zagrlja ili Sudar organizovali su Res Fondacije i Novosadski sajam uz nesebičnu podršku Opštine Priboj i Pokrajinskog sekretarijata za energetiku Friedrich Ebert Fondacije i Rockefeller Brothers Fonda.